Zdravo i dobrodošli u ovaj video. U prethodnom videu smo govorili o tome kako možemo proizvesti cantileg. A u sljedećem, dakle u trenutnom videu, želim se osvrnuti na to kako mogu dodati lopakicu. Zato pokrećem komandu i prvo što vidim je da moramo odabrati ivicu. To znači kada ovdje odem mogu odabrati ili gornju ili donju ivicu. Kada odaberem gornju ivicu, lopatica ide prema dolje, dakle uvijek u suprotnom pravcu. To znači da ako bih ovdje ponovo otvorio, onda će ići prema gore. Tako mogu definisati ove ivice. U sljedećem koraku mogao bih ovdje još definisati tačke, ako ne želim da lopatica bude kontinuirana. I naravno ovdje imam razne opcije kako mogu postaviti ovu lopaticu. Naravno, ovdje mogu definisati dužinu i odmah vidim pregled. Naravno, ovdje mogu definisati ugao. I obratiti pažnju da li želim da navedem ugao ili da bude paralelno sa površinom ili okomito na površinu. Naravno, ovdje imam mogućnost da definišem frezanu ivicu, gdje takođe mogu da postavim alat. Dakle, ovdje imam veoma, veoma mnogo mogućnosti kako mogu da proizvedem ovu lopaticu. Također imam mogućnost da ovo priložim kao skicu. To znači da ako imam posebnu formu lopatice, mogu je prethodno definisati ili nacrtati kao skicu. I zatim je obraditi. Kada napravim ovu definiciju, mogu srednjim tasterom miša da obradim ovu lopaticu i odmah mogu dodati još hiljadu lopatica.